Pozdrav ljudi, Nica Partizan 2-1, na kraju Nica zasluženo dolazi do 3 boda. Imo je Partizan 1-1, možda mogao da privede utakmicu kraju, međutim, želeli su možda da dođu do 3 boda, Nica je to iskoristila i na kraju malo i glupo primljen taj drugi gol. Idemo da se osvarnemo na ocene igrača, pre svega na taktiku, da vidimo da li je možda Petrić napravio neke greške, gde je možda mogao bolje da odradi i šta je to u stvari presudilo da Nica na kraju dođe do sva tri boda. Moje ime je Marko Kalan Futbol Star, ukoliko ste novi, ovdje pričamo o domaćem futbolu, Katar ćemo pratiti naravno sa puno, puno e, klipova, tako da ukoliko vam je to sve interesantno, kliknite subscribe kako biste bili deo ovog kanala. Ajmo da pogledamo e, koju postavuje izveo Petrić imamo jedno malo da kažemo iznenađenje, Popović na golu, Marković, Vuječić, Urošević i Živković ovo je bilo očekivano, Filipović nije ni doputovao zbog povrede, zajedno sa Andradeom je bio van terena Živković je dobio priliku, vidimo da je dosta loše ocenjen, možemo da kažemo nešto slabija partija ali pre svega sve pogotovo u prvom polovremenu išlo po toj strani kasnije ću se malo osvrnuti na taktiku kako je to Lucien Favre lepo namestio solidno je branio to, Partizan solidno je to pripremio Petrić, ali na kraju mislim da su bolji igrači bili na tom delu terena iz francuske ekipe sredina terena, kažem, malo iznenađenje Traore, Fejsa, bio je na, najavljen Belić umjesto uh, Fejse, eto na kraju počeo je sa Fejsom na sredini terena i odigrao je ok Fejsa, vidimo da ima solidnu statistiku, 6.8 je dobio, borio se on i Traore su imali posebnu, ovaj, poseban zadatak, odnosno da brane sredinu terena, Natho, Diabate Mening i Ricardo u napadu. Ovo nije ovako izgledalo, poslije ću se osvrnuti tačno kako je izgledala ovaj postava Partizana. Diabati i Manning jednostavno danas nisu ništa mogli durde. Odlično su branili bokove Francuzi, duplirali, triplirali, ako je to gramatički ispravno, ali zaista su i vraćala se krila da odbrane njih dvojcu razvajali se i vezni igrači, što je donekle radio i Partizan. Ajmo da pogledamo pre svega kako je taktički stojao Partizan. Po meni to izgledalo bukvalno ovako. Četiri. 4-2, Traore i Fejse na sredini, Mening i Diabate su igrali, da kažemo, nisu bili napadači, bile su krila sa dosta defanzivnih zadataka, Natko je bukvalno igrao nešto malo iza Ricarda, evo i dokaza za tako nešto, ovdje vidimo kako se Partizan brani, vidimo gde su Mening, Diabate, Evo ga Natho, evo ga Ricardo, znači bukvalno branjenje 4-4-2, ono što je u Nemačkoj igrao Petrić, po meni jako dobra taktika sa jednom velikom manom. Ako ste tu dugo već sa mnom, znate šta našla tačno ciljem, a to je Natho na sredini terena. Ako pogledamo ocene, možemo da kažemo Natho je dobro odigrao, ima 7.3 ocenu pogledamo njegovu statistiku, nešto manje e, tačnih dodavanja, do možemo da kažemo samo 30 dodavanja tačnih, zna on to mnogo bolje, ali kada igra na ovoj poziciji na kojoj je igrao danas, on ima nešto slabiju statistiku. Dobar u dugim loptama, e, dobar i u duelima, naravno da glavom, odnosno vazdušnim duelima on ne učestvuje, sasvim korektna partija, ali ja bi više voleo da je to Petrić odradio drugačije. Zašto je Fejsa morao odigra tu je mogo da igra Natho, zašto možda nije pokušao umjesto fejse, eventualno sa Baždarom, Ajmo da, stavimo. da li je to možda moglo ovako da izgleda ili u krajnjoj liniji sa Pavlovićem koji je na kraju i ušao, ali to je bila ideja što se tiče, kažem, evo, ako je bilo branjenje, ajde, ja ću sada da vratim čisto da ne bude e, nekih e, problema, da mi bude lakše da ispratim, ostavit ću ovde baš, da ne bi sada pisao, e, sve o svemu, vraćali su se igrači da brane videli smo i kako na onoj slici stoji branjenje Traore e, i zadnji vez, ajde, da vas ne buni, stavit ću fejsa fejsa oni su išli na stranu. Znači ideja je bila da se brani u trouglu, da se na svakoj strani, naravno Vujočić i Marković su se uvlačili u sredinu, dosta daleko, ideja je bila da trojica brane bok. Kažem, najviše su Francuzi napadali po svom levom boku, napadali su naš desni bok. I onda, nekako kada imaš ovdje tri igrača, oni su napadali sa dva, jedan njihov vezni igrač se spuštao nekde ovdje kako bi pravio trogao, ali to nije davalo rezultata. Onda je Favars smislio jednu jako zanimljivu diverziju, ako mogu tako da kažem, gde bi on zamislite da je Ricardo francuski igrač gde su kretali na naš, na njihovu desnu, našu levu stranu, Fejsa bi se dolazio bi ovde, znači faktički da brane levi svoj bok igrači Partizana, u tom slučaju Traore bi se vraćao u sredinu odnosno išao bi da brani trorea brza lopta preko veznih igrača eh, Francuza i onda bi Živković i Diabate ostajali sa dvojcom igrača Francuza, to su uglavnom bili brah Brahimi i Bart koji su, evo ovdje možete da vidite, igrali po svojoj levoj strani i oni su uglavnom igrali sa Diabateom i Živkovićem. To je bukvalno igra, bila igra 2 na 2 i ako pogledamo prvi gol koji je Partizan primio, Uspeli su da nadigraju svoj dvojec, ostali su jednostavno u boljoj poziciji, dobro ubacili loptu u sredinu, Vujočić nije baš najbolje izbio, na kraju vidim da je komentator rekao da je Fejsa kasnio, što donekle jeste tačno, ali nema ovde nekog krivca. Kada sam gledao više puta gol, svakako mislim da su Francuzi ovo jednostavno odigrali dobro. Lopta se srećno od, odbila do Pepea, postigao gol i to je to. Prvo pol vreme po meni Partizan je dosta dobro igrao, branili su se dobro, imali nekoliko neko kontra i čak ako pogledamo tih nekih pola sata imali bolje prilike dobro su e, zatvorili svoj gol jednostavno imali sve u svojim rukama drugo polovreme e, krenulo je dosta drugačije napravio je nekoliko izmena naravno napravio je pre svega izmenu Belić je ušao umjesto Fejse i sada imamo i promjenu taktike evo vidimo kako se ovde Traore a izvinjavam se samo da vratim u stvari da nastavim evo ga. Traore se spušta da uzme loptu kako bi on kreirao nešto od napada e, štoperi se razvlače. Evo ga Natho ovde ili je to Beli sad izvinjavam se Natho bi rekao da je ovo uh, ideja je doturiti njemu loptu. Jer šta je bio problem? Najveći problem u prvom poluvremenu doturiti loptu Natho. On je bio dosta blizu Rikarda. Svakako ideja bila da brza kontra krene da što brže lopta dođe na Natha pa da on sa Rikardom pokuša nešto da uradi ili da sačeka Meniga ili Diabatea. To nije pro prolazilo. Zato je, ja mislim Beli dobio priliku. Ne možemo da kažemo da je bio nezadovoljan igrom fejse, Belić je taj koji je možda pokušao nešto više da iznese loptu. Međutim, u početku tog drugog polovremena puno lopte imao Traore i to je ono što se meni nikako nije svidelo. On sa loptom jednostavno ne zna šta će. Stalno spominjem, on je igrač ono do prvog da, da oda pas. Nije neko ko može nešto više da uradi i opet je tu štekalo. Tek je, evo i ovde možemo da vidimo da, je, da se taktika promenila, jer u tom nekom drugom delu, samo da vratimo, ajmo da vidimo, samo sekund kako bi vam bilo lakše da razumete taktiku. Natko se spustio, umjesto Fejse je došao Traore, pardon, ne Traore, nego Belić. Ideja je bila da se krene sa ovom taktikom, da se promeni taktika, da probaš da pritisneš protivnika sa krilima kako bi nešto više uradio to na ovoj slici i vidimo, vidite da su mening i Diabate nešto više izašli da je Natho ovde i ova slika mislim da tako nešto slično i pokazuje da je, evo, evo tačno ovde vidimo taj, ta, tu poziciju napadača Partizana, ali to nije urodilo plodom. I onda dolazi ponovo do izmene kada vraća na 4-4-2 dobija priliku Pavlović umesto umesto Traorea neću sada menjati i tu već počinje nešto više da se dešava. Imali smo situaciju da vidimo kako Natko otvara Živkovića, daje mu 30 metara prazno, pa posle vraća loptu na drugu stranu. Mnogo je učinkovitiji kada igra na tom delu po terena. Ja sam već dosadan i samom sebi, ali meni je Natko zaista ovde fantastičan. Ok, ja sam sad ovde ostavio fejsu, Belić je bio umjesto njega, ali kada je Traore ovde, on lepo čuva leđa Natku, on ima priliku da igra sa Diabatajom, sa Meningom, ima dva napadača ispred i to dosta dobro funkcioniše. Gol je, ok, došao nekom drugom prilikom, e, dobar centar, šut, nisu, evo, slično nešto kao i što je Partizan primio gol, odbila se lopta do Ricarda, majsturu je potreban samo, samo milimetar kako bi postigao pogodak. A onda brzo primljen taj gol, moram iskreno da budem, nisam baš najbolje ni ispratio šta se to desilo, kako je tako brzo Lemina, ako se e, ne varam, Da, došao do lopte, eto, Tiramu je asistirao i na kraju postigao pogodak za 2-1. Ako pogledamo statistiku, 20 naprema 6 šutevima u okvir gola, 7, pardon, šutevi 7 u okvir gola su imali francuzi, mislim da je Popović jedno 2-3 puta spasio bukvalno gol Partizana, da pogledamo na kraju Popović 7-0, pa jeste 2 gola je primio i 7-0. Dobra njegova partija, Možemo da kažemo da solidno je kompletna odbrana odigrala. Naravno kada primiš dva gola, da si možda mogao bolje da interveniš recimo Vujačić kod tog prvog gola. Kod drugog gola da su malo bolje, odnosno da su malo bolje sačuvali da recimo nije pogodila lopta Belića, možda bi to Popović iskinuo. Tako da nekako, evo vidimo da nam Sofa malo brljavi, al dobro, to od nje i očekujemo. Na kraju krajeva eto vidimo, pogledajte prvo poluvreme 9:5, drugo poluvreme 11:1. Jednostavno mnogo bolje drugo poluvreme su odigrali Francuzi i tako došli do zasluženo tri boda. Što se tiče tabele, idemo na moj sajt e, futbolstar.rs, ovdje trenutno ne vidimo samo evo je vratila se tabela Partizan i Nica po 8 bodova Partizan je trenutno prvi videćemo kako je to na UEFA znamo da i ovde Sofa Skor zna da pogreši Kelni Slovačko još nisu odigrali svoj meč Vidjet ćemo kako će se završiti, ali u svakom slučaju, zadnja utakmica, Partizan dočeko na svom terenu, Slovacko, bez navijača, juri tri boda, ima prvo mesto ili u krajnjoj liniji, prolazi dalje i to je otprilike to. Vaše mišljenje u komentaru, pa se vidimo uskoro. Pozdrav ljudi!